Legalni taksisti u Sremskoj Mitrovici podnijeli su inicijativu gradskoj upravi i zatražili pomoć u rješavanju nelegalnog rada taksista. Gradska uprava za saobraćaj obratila se Pokrajinskom sekretarijatu za energetiku, građevinarstvo i saobraćaj da im pomogne u rješavanju tog problema. Na teritoriji grada Sremska Mitrovica ima ukupno 78 registrovanih taksista, odnosno 78 izdatih dozvola taksi vozačima. Isto toliko je i neregistrovanih, pretpostavljaju mitrovački taksisti. Jako teško. Znači, ima više nelegalnih taksista nego legalnih taksista. Prvo, počelo je zatrpavanje socijalnog mira u taksi, onda u ono vrijeme. Kasnije je to uzelo maha i jako teško je. To se pojavljuje u svim gradovima, ne samo kod nas. Jako teško je izaći s tim na kraj. Bez razlike na trud i rad inspekcijskih službi, vikend stave table, rade, odrade. Razumijem ja da treba parče hleba zaraditi, ali razumijem drugu stranu da mi imamo obaveze prema državi, da imamo obaveze prema radnicima. Pa ponajviše očekujem zaštitu države u pogledu nelegalne obavljene delatnosti taksija, prvenstveno to. Tim povodom u gradskoj kući u Sremskoj Mitrovici održan je sastanak sa registrovanim privrednim subjektima koja obavljaju taksi delatnosti na teritoriji grada Sremska Mitrovica u cilju nalaženja održivog rješenja za funkcionisanje ovakvog vida prevoza. Cilj današnjeg okupanja jeste jedna opsežna akcija koja je nadležna naša uprava za poslove saobraćajne inspekcije dogovorila sa pokrajinskim sekretarijatom u čijoj je također nadležnost inspekcijski nadzor u saobraćaju. Ta zajednička kampanja podrazumeva da ćemo u nekom narednom periodu vršiti kontrolu taksi prevoza na teritoriji grada Sremska Mitrovica i dogovorili smo se za početak da pozovemo sve registrovane taksiste sa teritorije našeg grada i na tom zajedničkom sastanku smo hteli da ih uputimo u kampanju koju ćemo raditi i da iskoristimo priliku da saslušamo i njihove primjedbe, sugestije, pitanja koja imaju. Prevashodno je cilj da im objasnimo sve zakonske odredbe i gradske odluke koje definišu ovu oblast da bi oni znali kako treba da se ponašaju i spremni smo da im damo neki razumni vremenski rok, na primjer od mjesec dana, kako bi oni eventualne svoje nepravilnosti koje imaju ispravili i poslije toga ćemo krenuti sa opsežnom akcijom i kažnjavanjem. Uputstva legalnim, pre svega taksistima, na koji način da usklade svoje poslovanje sa zakonom o prevozu putnika u drumskom saobraćaju, a potom, tog razumnog roka za njihovo prilagođavanje, krenut će akcije protiv pre svega nelegalnih prevoznika, takozvanih divljih prevoznika, a naravno u sklopu tih akcija bit će kontrolisani oni koji su prijavljeni kao legalni prevoznici. Problem sa nelegalnim taksistima u gradu na Savi nije od juče. Da li će se i kako rešiti, vreme će pokazati.